Kada se narod izraelski naselio u Hananu, najsvetija stvar u šatoru Božijem, zlatni kovčeg zaveta, bio je postavljen u mestu zvanom Silom, gde su se o njemu starali sveštenici i gde se u slavu Gospodnju sabirao mnogi narod. Uz jednog od tih sveštenika po imenu Ilije rastao je dečak koga je majka Ana dobila po naročitom blagoslovu Božijem i koga je upravo zbog toga posvetila Gospodu. Taj dečak zvao se Samuilo, što na drevnom jevrejskom jeziku znači u Gospoda izmoljen. U vreme kada su Filistejci, stari neprijatelji Samsonovi, ponovo ojačali i zarativši protiv Izrailja odneli pobedu, Samuilo proreče već prestarelom svešteniku i svom duhovnom ocu Iliju da će mu oba sina u boju poginuti. Tako se i dogodi, što bi potvrda Samuilove bogoizabranosti. Rastući i stasavajući telom, Samuilo je jačao i duhom, te kao novi i posljednji sudija koga Gospod posla svom narodu, on bi svima po volji. Pomogao je i savetovao svakoga u nevolji, obilazeći Izraelj i sudeći sad u jednom, sad u drugom mestu. Ali kad ostare i zanemoća, narod se uplaši da bez takvog duhovnog svetionika zauvek ne ostane, pa od Samuila zatraži da im da cara koji bi ih u buduće vodio. Samuilu to ne beše po volji, jer mu je kao mudrom i Bogom prosvetljenom čoveku bilo jasno da Izraeljci time pokazuju nepoverenje prema Gospodu, koji bi trebalo da bude njihov jedini car. A kako oni bejahu veoma uporni, on sazva narodni sabor i za cara im, po reči Božjoj, postavi mladića Saula iz plemena Venijaminova. Prvi dani Saulove vlasti nad Izraeljem bili su veoma uspešni. Učvršćujući vlast i u svemu se savetujući sa Samuilom, Saul je porazio vojsku susednih Amonita, a najveća zasluga za pobedu nad drevnim i moćnim Izraeljevim neprijateljem, Filistejcima, pripala je njegovom sinu Jonatanu, čime je prisustvo desnice Gospodnje u domu prvog Izraeljevog cara sasvim bilo potvrđeno. No, kako je vreme prolazilo, Saul se sve više oglušavao zapovesti Gospodnje. Izraeljem je upravljao ćudljivo i više po svojoj nego po Božjoj volji, udaljujući tako i sebe i narod od blagodati Božje. Jednoga dana Samuilo mu reče da Bog više nije sa njim i da se carstvo njegovo neće održati. Zatim, kako mu Gospod zapovedi, ode u Vitlejem i nađe mladića po imenu David, kome reče da će jednoga dana postati sledeći car. Takva vest beše strana i posve neočekivana mladom pastiru, ali posle čudesne pobede nad Golijatom, David steče naklonost Saulovu i bi doveden na njegov dvor. Ta naklonost, međutim, ne potraja dugo i car Saul poče zavideti mladom Davidu na njegovim talentima i uspesima. Njegovoj ljubomori i podozrivosti ne beše kraja, pa u nekoliko navrata Saul pokuša da ubije Davida. Zato David, budući nepravedno progonjen i od cara omražen, iz dvora tajno uteče i mnoge godine provede u bežanju i skrivanju od zlog i pomračenog Saula. Iako jednom prilikom Saulu čak i život poštede, ovaj se nikada ne pokaja niti svoj život ispravi. Tako prvi car Izraeljev sramno pogibe u jednoj borbi sa Filistejcima, a kraj njega pade i njegov sin Jonatan. Iako je biblijski pisac, čiju priču o prvom caru Izraeljevom čitamo u 2 starozavetne knjige o Samuilu, imao nameru da Saula prikaže kao nacionalnog vođu, njegovo književno umeće vešto uključuje i dimenziju carevog duhovnog života. A prema svetim ocima i učiteljima crkve, Saul je primer čoveka koji, udaljivši se od Boga kao jedinog i istinitog izvora svetlosti i života, sobom nosi mrak, smrt i uništenje. Mada Saulov zadatak da kao car ujedini sva plemena Izraeljeva jeste bio težak i možda baš zbog toga uzrok zanemarivanja volje nebeskog cara, teškoće je ipak mogao savladati velikom i Bogom mu danom blagodaću. Naprotiv,
Saul ju je odagnao svojom neposlušnošću, izgubivši i sopstveni i nacionalni mir. Ta tajanstvena veza između ličnog i javnog života jednog narodnog vođe bila je česta tema biblijskih pisaca i velikih teologa crkve tokom njene raspete istorije, čija svedočanstva nisu mali dokaz da ona zaista postoji.